55,9 volti. Punjač je uštekan. Ovo je tu samo učvršćeno da ne potregam tokom prijenosa kabel ovaj. Uštekan. Svjetlo zeleno. Gubi kontakt. Genijalno. Šta se desi kad ga nagnemo? Na ovu stranu. Ništa. Na ovu stranu. Radi. Uspravim ga. Stane. Spustim. Da, radi. Uspravim. Stane. Treba ćemo raskopati i vidjeti gdje gubi kontakt.